što ja kad vidim onu ministricu obrazovanja u kantonu Sarajevo, zabrađeno. Pa šta ona misli, šta misle ovo malo inovjeraca, djece, kad je vidi? Ne, to se pojačava. Pojačava se. Ma dobro, to je njeno pravo, njen izbor. Ma ne, nemoj se. Što? Javna mislim funkcija su, mora biti takva. Izjave su gore, znaju biti gore. Izjave su gore. Ej, ovo je gora dok je... Pa